Švabova bio laboratorija kod Trsta. U Italiji, u blizini Trsta, na granici sa Slovenijom, nalazi se naučni park, gde je smešten i Međunarodni centar za genetski inženjering i biotehnologiju, u kome se istražuju virusi poput Zike, HIV-a i COVID-19. Reč je o laboratoriji koja je klasifikovana kao nivo 5.3, biološke sigurnosti, a uskoro će uključiti laboratorija nivoa 5.4, poput one u Wuhanu. To je izazvalo zabrinutost i reakcije medija i građana u Italiji. Italijanska televizija Mediaset se u emisiji Fuori dal Cuore pita zašto je dozvoljeno da u Italiji postoje laboratorije P3 i P4, koje su karakteristične za Ukrajinu. I ne samo to, u intervjuu sa predsjednikom Saveta Akademije za biomedicinske tehnologije, Josefom Trintom, novinari su otkrili kada jedna laboratorija postane kategorija P4, znači da su u pitanju vojne aktivnosti koje za cilj imaju napade ili odbranu biološkim oružjem. Postoje laboratorije P4 na našoj teritoriji koja je vrlo gusto naseljena, vrlo je veliki rizik za sve, rizik koji je nemoguće kontrolisati, izjavio je Trito. U međuvremenu građani Trsta i grada Pezara organizovali su komitete, protestuju zbog tih laboratorija na italijanskoj teritoriji koje navodno rade na zaštiti građana od budućih pandemija, dok narod sumnja da su u njima proizvodi biološko oružje.